Brojne delegacije položile su cvijeće na spomen obilježja. Centralno spomen obilježje odbrambeno-oslobodilačkog rata 92-95. te na partizanski spomenik i spomen bistu Josipa Broza Tita. Na svečanoj sjednici općinskog vijeća o onome što je urađeno od prošlog 2. juna govorio je načelnik općine Nusret Helić. Sve što radimo u Gračanci šalje sliku jedne drugačije Bosne i Hercegovine. Sliku zemlje koja ima potencijal i koja je sposobna stvarati ambijent za bolji život svojih građana, naročito mladi ljudi. Na svečanoj sjednici su uručena općinska priznanja zaslužnim kolektivima i pojedincima. Zlatne plakete općine uručene su javnom preduzeću Komus i kompaniji Poli. Zlatne značke općine uručene su Azri Sakić, Osmanu Ađemoviću i Vesimu Šerbečiću. Posebno priznanje počasni građanin pripalo je Jakubu Skalniku, ambasadoru Republike Češke u BiH. Čestitke za dan općine su uputili brojni zvaničnici, a prisutnima su se obratili ambasadori u BiH, Francuske i Crne Gore i predsjednik općine Pljevlja sa kojom je Gračanica bratimljena. Za francuskog ambasadora je zaista izuzetno lijepa čast i lijepa prilika da pozdravi 20-godišnju uspješnu saradnju između ova dva grada, koja je primjer bosanske i francuske saradnje. Žargonski kažem da je Gračanica u Bosni i Hercegovini gola Evropa. Po svim linijama i razvoja, međuljudskih odnosa i kvaliteta života. Želim da u tom pravcu i nastavite i da u buduće rukovodstvo opštine i svi drugi faktori rade na dobrobit građana. I ovaj put sam se uvjerio, kao i prethodnih puta kad sam bio u Gračanici, da se radi o jednoj nevjerovatnoj kombinaciji želje za razvojem, misleći prije svega na vašu preduzimljivu lokalnu upravu koja očito brzim i praktičnim rješenjima stvara uslove za razvoj grada, za razvoj privrede, za razvoj infrastrukture. Na pozornicu je izašla i uspješna gračanička mladost, najbolji učenici osnovnih i srednjih škola i najbolji sportaši. Uz dan općine svečano je otvorena nova fabrika za proizvodnju obuće firme SLT Enterprise, fabrika u kojoj je zaposleno 110 radnika i koja proizvodi obuću u cijelosti namijenjenu izvozu. Sinoć je organizovan koncert u centru grada i veličanstveni vatromet. Uz dan općine organizovana su brojna sportska takmičenja, između ostalog ulične trke učenika osnovnih i srednjih škola, košarkaški turnir za djevojčice, odbojkaški turnir za djevojčice i omladinski šahovski turnir.